Opštinsko veće prihvatilo je predlog odluke o osnivanju Doma zdravlja u Knjaževcu, čime i praktično počinje proces razdvajanja zdravstvenog centra na dve ustanove, koji će prema rečima zamenice predsjednika opštine dr. Ljubice Nikolić biti završen najkasnije do februara iduće godine. Znate da je zakonski rok da do kraja ove kalendarske godine krene proces razdvajanja doma zdravlja i opšte bolnice, praktično izdvajanja iz zdravstvenog centra, i mi smo u obavezi da donesemo skupštinsku odluku o prihvatanju osnivačkih prava zapravo, i ovo je prvi korak, znači na veću je danas usvojena ta odluka. Ona znači početak tog procesa, a proces će trajati verovatno do 60 dana najviše, jer postoje zakonske odredbe po kojima kasnije treba usvojiti statut. Znači, ovo je prvo odluka na skupštini, druga skupština donosi odluku, u stvari usvajanje statuta, pa tek onda kreće registracija i onda se postaje pravni subjekt, što praktično znači početak rada te ustanove, a to ipak neće moći da bude tako brzo. Po mojoj proceni, krajem februara možda tek budemo praktično samostalna jedinica, a do onda zdravstveni centar funkcioniše kao i do sada, znači građani neće imati problem sa zdravstvenom zaštitom, odvijaće se rad u zdravstvenoj ustanovi kao i do sada. Od 2014. prema Zakonu o zdravstvenoj zaštiti i planu mreže zdravstvenih ustanova, finansiranje Doma zdravlja ići će u dva pravca. Ministarstvo zdravlja će kao i do sada finansirati plate zaposlenih, energetske materijale, da kažem, tipa gorivo, onda sredstva za grejanje, sanitetski materijal i ostala sredstva, a trošak opštine biće održavanje zgrade i opravka opreme, znači i vozila i druge opreme koja se nalazi u domu zdravlja. Opštinsko veće donelo je i odluku o obrazovanju privrednog saveta, koji će, kako se čulo, biti spona između privrede i opštinske vlasti, a sve sa ciljem stvaranja što povoljnijeg ambijenta za funkcionisanje preduzeća i privlačenje investicija.